Vaskršnji post naziva se još i veliki post, zbog posebne važnosti, ali i dužine trajanja. Kada govorimo o dužini trajanja, čujemo i naziv Velika četrdesetnica, jer traje ukupno 40 dana. Traje od čistog ponedeljka do Lazareve subote, na koju se nadovezuje post strasne sedmice, koji se završava praznikom nad praznicima Vaskrsenjem Hristovim. Celokupni post od 48 dana najduži je u toku godine, a svaka nedelja ima svoje ime. Prva nedelja posta zove se Čista nedelja, nedelja pravoslavlja, u narodu poznatija kao nedelja praštanja. Druga nedelja je Pačista, jer dolazi iza čiste. Treća nedelja je krstopoklona, jer se vernicima koji su stupili u podvig posta iznosi časni krst na poklonjenje. Četvrta nedelja je sredoposna, jer je na sredini posta. Peta nedelja posta zove se gluvna, jer se naveliko i nadaleko ušlo u vreme posta. Šesta nedelja je cvetna, jer je nazvana po cveću i zelenim grančicama koje su deca i građani bacali pred Hrista pri njegovom ulasku u Jerusalim. Sedma nedelja je posljednja sedmica posta pred praznik Vaskrsenja i zove se Strasna ili Velika nedelja. Epicentar svih praznika i događaja kod pravoslavnih hrišćana je sveta liturgija. Reč liturgija je grčkog porekla i znači služba Božija ili zajednička služba. Bogosluženje se često naziva evharistija, što u prevodu znači blagodarenje ili blagodarnost. Sveta liturgija je najvažnije bogosluženje hrišćanske crkve zato što se na njoj u vidu hleba i vina prinosi Bogu tajanstvena žrtva tela i krvi Gospoda našeg Isusa Hrista, a kojom se mi pričešćujemo radi osvećenja i sjedinjenja sa raspetim i vaskrslim Hristom. Sama liturgija je tajna zasnovana na Hristovim rečima, upućenim apostolima na tajnoj večeri. Uzmite, jedite, svi ovo je telo moje. Pijte iz nje svi, ovo je krv moja novoga zaveta, koja se proliva za mnoge radi otpuštenja grehova. Sami hrišćani pričešćuju se na liturgiji telom i krvlju Hristovom, odnosno vaskrslim Hristom, ispunjavajući ovu značajnu Hristovu zapovest, sjedinjenja sa Spasiteljem. Imajući u vidu značaj praznika nad praznicima, to jest Vaskrsa, i samog velikog časnog posta koji prethodi prazniku Vaskrsenja, naša sveta pravoslavna crkva ustanovila je liturgiju pređeosvećenih darova. Liturgija pređeosvećenih darova služi se samo za vreme velikog posta. Služi se sredom i petkom, kao i prva tri dana strasne sedmice, i u četvrtak pete nedelje posta. U subotnje dane velikog posta služi se liturgija svetog Jovana Zlatoustog, a nedeljom se služi liturgija svetog Vasilija Velikog, osim na cveti kada se služi liturgija svetog Jovana Zlatoustog. Liturgija pređeosvećenih darova može se okarakterisati kao duša ili kao centar velikopostnih bogosluženja. Ona se služi samo u dane časnog posta, a cilj njenog ustanovljenja jeste u tome da vernici ne budu lišeni mogućnosti pričešćivanja telom i krvlju Gospoda Isusa Hrista. Tokom običnih dana velikog posta, to jest onda kada se po ustavu ne služi liturgija svetog Jovana Zlatoustog i liturgija svetoga Vasilija Velikog. Liturgija pređeosvećenih darova jeste liturgija na kojoj se vernicima daju ranije osvećeni darovi. Upravo zbog toga se ova liturgija razlikuje liturgije svetog Jovana i svetog Vasilija Velikog, time što na njoj nema proskomidije, odnosno prinošenja. Crkva uvek savjetuje svoje vernike da prema mogućnostima idu na službu što češće, a posebno za vreme velikog posta. Jer ako vernici za vreme posta idu na službe samo nedeljom, neće osjetiti post na pravi način, bez obzira na uzdržanje od hrane i pića. Svaki vernik bi trebalo, ako je moguće, da ode na službe u postu koje su posebne, da bi osjetio kontrast između ovih svetih dana i ostalih dana u godini.
i kako bi duboko udahnuo vazduh četrdesetnice. Naša majka crkva smatra post odličnim sredstvom za pripremu, očišćenje i spremanje vernika za sveto pričešće i sjedinjenje sa Gospodom. Pređe osvećena liturgija nastala je radi samog posta, kako oni hrišćani koji istinski tuguju u dane žalosti i posta ne bi praznovali, odnosno veselili se u te dane, a da se opet mogu pričestiti Hristovim tajnama. Ako se osvrnemo na sveto pričešće, svaki čovek predstavlja jedinstven slučaj i po apostolu Pavlu niko ne zna dubinu srca čovečijeg. Svi naši postupci, ne samo uzdržanje od hrane i pića, treba da imaju za cilj spasenje čoveka za kojeg je Hristos umro i za čije izbavljenje dao telo svoje, koje se za vas lomi na otpuštenje grehova i krv njegovu koja se za vas izliva na otpuštenje grehova. Apostol Pavle nas savjetuje u poslanici Korinćanima da nam učešće u tajni, to jest pričešće, bude na korist, a ne na sud ili na osudu. Sveto pričešće se ne može nekontrolisano davati. Ono se daje samo vernicima, to jest onima koji su kršteni i koji su krštenjem postali članovi crkve. Odnosno, pričestiti se mogu samo pravoslavni hrišćani. Najveću odgovornost u davanju svetotajinskog pričešća imaju sami sveštenici i duhovnici na parohijama, koji su pred Bogom odgovorni za raspolaganje svetim tajnama. Te savet naše svete crkve da verujući odvoje vreme za razgovor sa svojim duhovnikom ili parohijskim sveštenikom, da obave duhovni razgovor, ispovede se i čiste savesti i svesti pristupe čaši Gospodnjoj i pričešću svetim tajnama njegovim. Jer u samoj molitvi pred sveto pričešće se kaže: neka mi pričešćivanje svetim tajnama tvojim, Gospode, ne bude na sud i osudu, već na isceljenje duše i tela. Amin.